17 sati, vrijeme za naše razgovore. I danas donosimo važne i zanimljive priče. Evo nekih kojima se bavimo do 18. Epidemiološka situacija u Herceg-Novom alarmantna. Zdravstveni sistem pred kolapsom. Iz opštine od Ministarstva zdravlja traže da se medicinski radnici iz Instituta Igalo ili drugih zdravstvenih ustanova upute u bolnicu Meljine i Dom zdravlja kao ispomoć. 10 osoba preminulo je od posljedica koronavirusa u prethodna 24 sata. Najmlađi pacijent imao je 52, a najstariji 90 godina. Novih slučajeva 577. Šta o kašnjenju vakcinacije, ali i poštovanju mjera, kažu u sindikatu doktora medicine. Počinju sistematski pregledi za buduće đake. Zašto su važni? Šta podrazumijevaju? Pitamo pedijatra, doktorku Editu Bašović. Kakve su cijene nekretnina? Utiče li pandemija na prodaju? Spremni su naši novinari. Aleksandar Kalezić na početku razgovara sa predsjednicom sindikata doktora medicine. Aleksandre, koja su pitanja? Dobro večer, Iris. Uskoro počinju sistematski pregledi za djecu pred upis u prvi razred osnovne škole, a šta ti sistematski pregledi podrazumijevaju i koliko je situacija sa koronavirusom uticala na naše mališane, kako su se izborili sa njom, pitali smo pedijatra Editu Bašović. Kasnije ćemo razgovarati i o kašnjenju vakcina i novim potencijalnim mjerama protiv koronavirusa. Ostanite uz nas da bi vi čuli sve podatke. Tu smo, a Nikola Vujošević provjerava kakva je cijena nekretnina. Utiče li pandemija na prodaju, budući da većina ima manje posla, samim tim i zaradu? Nikola, dobar dan. Radi se i gradi se. Mi provjeravamo da li je pandemija uticala na izgradnju i na realizaciju projekata. Međutim, nezaobilazna tema jesu cijene nekretnina. Istražit ćemo zbog čega su visoke i kakva je potražnja. Dogovoreno, pratimo vas vrlo brzo, a na početku vijesti koje obilježavaju dan do ovog trenutka. Epidemiološka situacija u Herceg-Novom je alarmantna. Zdravstveni sistem u tom gradu je pred kolapsom. To je za prvu televiziju kazala potpredsjednica opštine Vesna Samardžić. Za pomoć su se, kaže, obratili Ministarstvu zdravlja. Traže da se medicinski radnici iz Instituta Igalo ili drugih zdravstvenih ustanova upute u bolnicu Meljine i Dom zdravlja kao ispomoć. Vojna bolnica Meljine i Dom zdravlja Herceg-Novi. Vojna bolnica Meljine je u veoma teškoj situaciji zbog velikog broja zaraženih medicinskih i medicinskih sestara i ljekara i trenutno imamo informaciju da tamo radi samo jedan ljekar. Što se tiče doma zdravlja, tu je također situacija komplikovana zbog činjenice da je primarna zdravstvena zaštita dovedena po pitanjem. Sada imamo situaciju da doma zdravlja planira da zatvori ambulantu Igalu. Loša epidemiološka situacija i u Budvi. Krizni opštinski štab tražio je od Ministarstva zdravlja zaključavanje Budve. To bi podrazumijevalo zabranu rada ugostiteljskih objekata, zatvaranje škola i vrtića, te prilagođavanje trgovina i uslužnih preduzeća novim epidemiološkim okolnostima. Predsjednik opštine Marko Carević kaže da se kasno reagovalo, te da je svemu prethodila loša komunikacija Doma zdravlja sa resornim ministarstvom i policijom. Ja se nadam, bez obzira na sve, da ćemo izvući pouke iz ovoga, da će ove mjere uroditi plodom i da ćemo izaći iz ovog problema. Ne želim da širim paniku, ali prosto želim da pozovem sve naše sugrađane da ipak moramo sami više da doprinesemo svemu ovome. Ovo neće dugo trajati, ali će biti efikasno. 10 osoba preminulo je od posljedica koronavirusa u prethodna 24 sata. Riječ je o pacijentima iz Bijelog polja, Nikšića, Budve, Plava, Podgorice i Žabljaka. Najmlađi je imao 52, a najstariji 90 godina. Novih slučajeva je 577 od 1850 uzoraka. Prijavljen je oporavak kod 330 pacijenata. U kliničkom centru trenutno je 100 pacijenata sa COVID-19 infekcijom, od kojih je 43 životno ugroženo.
10 korisnika doma za stare u Bijelom Polju do sada je preminulo od posljedica infekcije koronavirusa. U bolnici je trenutno 9 štićenika, a od kraja januara infekcija je registrovana kod 82 korisnika i 22 zaposlena. Više od 100 bivših klijenata Hypo Alpe Adria banke moraće da plati oko 1 milion eura sudskih troškova, odlučio je Viši sud. Riječ je o građanima koji su tokom suđenja odustali od tužbe, jer su im umeđu vremenu usvojeni zahtjevi. Predstavnik bivših klijenata banke i njihov advokat predali su žalbu Ustavnom sudu. Neosnovani i nezakoniti dug koji je napravljen klijentima je, znači, tim zakonom eliminisan na neki način, i ljudi su spašeni iz živoga blata. Međutim, umjesto da se ovo, znači, sudski završi u našu korist, gdje smo mi prevarani, oštećeni, gdje je naš tužbeni zahtjev ispunjen u toku trajanja postupka, sud donosi, zamislite, da smo mi izgubili spor. Kako smo mi to izgubili spor, a naš tužbeni zahtjev usvojen? Put kojim se Crna Gora kreće je poznat, ocijenio je predsjednik Milo Đukanović. On je na video samitu Kina, zemlje centralne i istočne Evrope, rekao da Crna Gora želi da kroz prilike koje pruža mehanizam 17+1 učini saradnju sa Kinom praktičnijom. Podsjeća da ove godine naša zemlja i Kina obilježavaju 15 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa. Kroz jačanje saradnje sa kineskim institucijama i kompanijama mi želimo da povećamo izvoz crnogorskih proizvoda visokog kvaliteta na tržište Narodne Republike Kine, da povećamo razmjenu studenata, umjetnika, naučnih i kulturnih radnika, da dinamiziramo turističku saradnju i da kroz 17+1 koordinacioni mehanizam za životnu sredinu stvorimo uslove za konkretnu implementaciju ekoloških inovativnih rješenja baziranih na najsavremenijoj tehnologiji. Britanski soj koronavirusa otkriven je u Bosni i Hercegovini, saopšteno je na sjednici kriznog štaba te zemlje. Kako se navodi, nema mutaciju koja izaziva slabiji učinak trenutno dostupnih vakcina. Šef tima Svjetske zdravstvene organizacije koji istražuje porijeklo COVID-19 kaže da istraga nije promijenila sliku o njegovom nastanku. Kako je saopšteno, ukazuje na prirodni rezervoar šišmiša, ali je navodno malo vjerovatno da su bili u Wuhanu u kom je virus otkriven krajem 2019. Istražitelji vjeruju da je najvjerovatniji uzrok pandemije virus koji je prešao sa životinje na čovjeka, ali još nije jasno o kojoj je vrsti riječ. Još radimo na hipotezi da je virus mogla prenijeti zaražena osoba, a zatim se proširio na druge osobe na tržnici, ali to bi moglo biti i kroz proizvode. Među proizvodima su bile smrznute divlje životinje. Poznato je da su neke od tih vrsta osjetljive na ove vrste virusa. Također smo provjerili Institut za virusologiju u Wuhanu, laboratorije i stanje u njima i vrlo je malo vjerovatno da bi išta moglo da pobjegne sa takvog mjesta. Također znamo da su, kada se dese laboratorijske nezgode, one izuzetno rijetke. Ako pogledate kroz istoriju, shvatate da to nije nešto što se inače dešava. U Crnoj Gori će u srijedu biti umjereno do potpuno oblačno, mjestimično se očekuje kiša. Intenzivne padavine krajem dana i tokom noći. U planinama, na sjeveru, povremeno snijeg i susnježica. Vjetar južnih smjerova umjeren do jak, ponegdje i olujne jačine. Maksimalna temperatura od 4 stepena na Žabljaku i u Plavu do 16 stepeni u Herceg Novom. Početak vakcinacije prvobitno je najavljen za kraj januara ili početak februara. Međutim, zbog, kako kažu, procedura koje traju i po nekoliko mjeseci, još čekamo. Šta o tome kažu Sindikatu doktora medicine, provjerava naš Aleksandar Kalesić. 9. je dan februara i očekivali smo početak vakcinacije, međutim datum još nije poznat. O tome i o potencijalnim novim mjerama razgovaramo sa Milenom Popović-Samarđić ispred Sindikata doktora, kao i potpredsjednicom Konfederacije sindikata Europske unije. Prije svega, dobro večer. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Datum za vakcinaciju još nije poznat. Koliko to otežava medicinskim radnicima? Pa naravno da bi medicinskim radnicima mnogo lakše bilo da i u Crnoj Gori je već krenula procedura vakcinacije. Međutim, da bih odgovorila na svoje vaše pitanje, uvijek se volim osvrnuti, ajmo da gledamo onaj širi kontekst, neku globalnu sliku. Evo nekoliko brojki. Trenutno statistika govori da je 75% ukupno datih doza vakcine u cijelom svijetu dato samo u 10 država svijeta.
130 država svijeta nije dobilo ni jednu vakcinu i Crna Gora je jedna od tih 130 država. Tako da to negdje govori koliko je velika potražnja za vakcinama u cijelom svijetu i koliko je teška situacija, jer kada govorimo o nabavci ovaj vakcine ne samo za Crnu Goru, već za veliki, veliki broj zemalja. Ono gdje je, ono što je problem, jel, Crne Gore, i to je problem na koji smo ukazivali još u septembru mjesecu, to je oslanjanje Crne Gore na COVAX mehanizam. Već u septembru mjesecu, jel, pohvalili smo se da smo postali, jel, članica time što smo uplatili određeni novac. Šta da smo upozoravali da sve zemlje svijeta se ne oslanjaju na COVAX mehanizam, već su uveliko u direktnim pregovorima sa proizvođačima, i tada smo apelovali da Crna Gora uradi isto, i mislim da danas dolazi na naplatu nešto što, jeli, smo ukazivali još tada nije urađeno. Čeka se, dakle, vakcina, čeka se registracija pojedinih vakcina i među građanima se javlja to neko nepovjerenje i stvaraju se teorije zavjere. Koliko je to opasno i koliko zapravo kasnimo s vakcinom? Pa teorija zavjera je uvijek bilo i bit će. Prosto nekad mislimo da informacije sve rešavaju, a nekad u obilju informacija upravo zbog tog nekog nepovjerenja, ali ne samo kod nas, nego vidite u cijelom svijetu stvaraju se lobi, jeli, antivakcinalni i razni drugi. U tom obilju informacije ljudi očigledno ne uspiju da razaznaju istinu, jeli, i ono što je egzaktna informacija, što proizilazi iz nauke, od nečega što predstavlja manipulaciju. Zašto je za nas kao ljekare, jeli, zdravstvene radnike značajno da vakcinacija krene što prije? To je zbog mutacije virusa. Što više vremena virusu dajemo, što je veća njegova transmisija u populaciji, to raste rizik od njegove mutacije, i zbog toga je upravo u cijelom svijetu toliki alarm, da tako kažem, i toliko se o tome govori, toliko se svi trude da dođu do vakcine. Jednostavno situacija ista kao što je bilo u početku sa maskama, deficit maski, svi ih traže, potražnje na nivou cijelog svijeta, a malo je pogona očigledno za proizvodnju. Zašto je bitna edukacija u tom smislu? Vi i kolege ste izbacili, odnosno objavili određeni priručnik na tu temu. Pa uvijek apostrofiramo taj značaj komunikacije sa stanovništvom. Mi možemo i kao zdravstvene radnici biti maksimalno uspješni, ali ukoliko nemamo dobru saradnju, ukoliko nemamo dobru komunikaciju sa stanovništvom, onda prosto će rezultat izostati koliko god da se mi trudimo. I važno je nekim jednostavnim jezikom doprijeti do običnog čovjeka na način koji kod njega stvara osjećaj povjerenja, sa pouzdanim informacijama odgovoriti na sve njihove dileme, dati garancije gdje god se može, tamo gdje se ne može biti jednostavno iskren i reći ovo su naša ograničenja, ovo su naši dometi, ovo želimo da ostvarimo, objasniti iz kog razloga, koji su naši plemeniti ciljevi. Dakle, prosto pružiti građanima punu informaciju, i to je bio cilj tog priručnika, u startu dati neke odgovore građanima, edukovati ih, vjerovatno pitanjima još, i apelujem na građane da svoje pitanja upućuju institucijama, a na nama je da na njih damo odgovor. Koje su ključne poruke? Ključne poruke su komunikacija. Komunikacija i građana sa nama, i dobra komunikacija nas i svih institucija u Crnoj Gori sa građanima, bilo putem medija, bilo u direktnom kontaktu. Mislim da je to sad jedno onako jako, u ovakvom jednom vremenu, u jednoj ovakvoj atmosferi, jedna jako važna strategija. Što bolja i što predanija komunikacija. Aktualne mjere važe do 10. februara, što bi značilo da sutra treba da se donesu te nove mjere i nezvanično trebale bi da budu mnogo strožije. Vaše mišljenje, vaš komentar? Apsolutno to podržavam. Situacija u pojedinim opštinama je već prilično teška. Na samom početku smo govorili o tim zimskim mjesecima, o decembru, januaru, februaru mjesecu, gdje zbog zatvorenog prostora imate veću transmisiju virusa, veću infektivnu dozu, samim tim veće oboljevanje, teže kliničke slike.
mislim da potpuno je ljudski, jele, željeti se vratiti u neku normalu i to vidimo da ljudi, ajde da se, ako mi dozvoljavate da se tako izrazim, pokušavaju tu normalu i da odglume. Prosto ona još, nažalost, još uvijek nije tu i ne možemo gledati tako prepunjene kafane i ugostiteljske objekte i pretvarati se da se ništa ne dešava jer u bolnicama se i tekako dešava. Ozbiljne su situacije, ozbiljna je situacija i u Budvi. I u Budvi, i u Tivtu, i u Podgorici, vrlo, vrlo ozbiljna, a zdravstveni radnici vrlo umorni. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Jer je toliko od nas za ovo uključenje i vraćamo se u studio. Hvala Aleksandre. Kompanija MTEL ide u korak sa tehnološkim, ali i promjenama u društvu. I već ima odgovor na potrebnu elektronsku fiskalizaciju. Sa nama je naša draga gošća Ana Martinović. Ana, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje te našla, Iris. Ponovo se družimo svake sedmice i bit će nam zbilja zadovoljstvo. Meni zaista hoće. M-Fiskal, nova usluga MTEL-a. O čemu je riječ? M-Fiskal, odlično si rekla, u korak sa vremenom. Zaista i jesmo digitalni lider na tržištu Crnoj Gori već godinama unazad prepoznati. A ovo je jedan projekat koji radimo, da kažem, ono što već pravna lica i znaju, a to je elektronska fiskalizacija. Od 1. januara je počela u Crnoj Gori. Od 1. juna će biti i obavezna za svako pravno lice i mi smo na vrijeme ponudili M-Fiskal uslugu. Onda smo, obzirom na pandemiju koja vlada i opštu ekonomsku krizu svuda, pa i kod nas u Crnoj Gori, omogućili besplatno mjesečnu licencu sve do 1. jula ove godine. Znači, preporuka svim pravnim licima da što prije odaberu M-Fiskal uslugu, da koriste sve besplatno do 1. jula i tek onda plaćaju tu mjesečnu licencu od 14,90 €. A šta ona zapravo obuhvata? Osnovni napredni rad na kasi, zatim usklađivanje svih promjena koje se dešavaju vezano za knjigovodstvene i poreske zakone, zatim izvještaje i kako za skladišta, tako i za poresku upravu, za knjigovodstvo. Tako da sve onako objedinjeno zajedno sa internetom koji je neophodan. Sigurno sva pravna lica koja nas gledaju znaju da će njihove kase u buduće biti uvezane putem interneta direktno sa Poreskom upravom Crne Gore. Znači, bit će im neophodan internet i onda je to najbolje da urade kod mobilnog operatora kakav je MTEL, lider na tržištu i da znaju da iza njih stoji onako kompanija sa 500 zaposlenih, sa velikom tehničkom podrškom, sa call centrom koji stoji uz njih, sa svim ostalim savjetima i edukacijom, sve što im bude potrebno. I jednim dolaskom u poslovnicu oni potpišu ugovor, kupe Android fiskalnu kasu kod nas, svu opremu dodatnu, mogu na 24 mjesečne rate, tako da topla preporuka za M-Fiskal za sve one koji će morati uskoro da pređu i na elektronsku fiskalizaciju. I dakle, preporuka je da se to učini što prije dok nije gužva i dok je besplatno. Da ponovimo, koja je cijena paketa? Cijena, ponudili smo dva paketa, znači zavisno koju Android kasu odaberu. Znači, tu je kasa N910, taj paket je 24,90 €. Znači, on obuhvata ovu mjesečnu licencu koja obuhvata i internet i sve ovo što sam nabrojala. I naravno, dobiju uz tu kasu i USB štampač, zatim neograničen internet i to plaćaju 24,90 € od 1. jula ove godine. A znači, onih 14,90 € koji su uključeni u taj paket ne plaćaju, nego samo 10 € za tu Android naprednu fiskalnu kasu. Ima i druga fiskalna kasa, to je Android fiskalna kasa T412, ona je 7 € mjesečno i ovih 14,90 €, znači paket cijeli je 21,90 €. Dvije godine se potpisuje ugovor. A koje su prednosti M-Fiskala ukoliko neko ima dilemu možda? Pa mislim da ovo sve što sam rekla, da će zaista sve one koji se sad odlučuju, lično ja i vjerovatno i ti, Iris, da imamo sad, ne znam, kozmetički salon, maloprodajni objekat, neki ugostiteljski objekat. Najlakše vam je kad odete kod MTEL kompaniju, dakle kod mobilnog operatora, u poslovnicu uzmete kasu, sve što vam je potrebno. Znači, imat ćemo i one dodatke, recimo ladice za novac, sve drugo, bar kod čitače, sve što je potrebno za rad u vašem salonu, maloprodajnom ili ugostiteljskom objektu. Onda imate garanciju 2 godine, imate mogućnost za zamjenski uređaj ukoliko se bilo kakvo oštećenje ili nešto kvar desi na toj kasi ili štampaču. I ono što sam rekao što je najvažnije, imate tu podršku jer naš call center, kao što znaju svi gledalci, jeste jedan od najboljih, možda je na cijelom Balkanu i u nekim istraživanjima sigurno najbolji u Crnoj Gori. Znači, imate kolege koji su vam 24 časa, svih 365 dana
dostupni, onda najbrojniju sigurno i tehničku podršku i prosto imate mobilnog operatora koji je onako ne samo što je lider na tržištu, nego neko ko će vam biti u ovoj elektronskoj fiskalizaciji sigurno podrška i onda kad birate gdje da kupite kasu i čiji internet da koristite, onda je to sigurno najbolje da uradite u kompaniji Emtel. Pa definitivno je ta brza reakcija najvažnija, ta brza podrška. Tako. Da ponovimo još jednom, dakle, besplatna instalacija do kada? Znači, besplatna je mjesečna licenca sve do 1. jula 2021. godine. Ona inače košta 14,90 i što je jako važno za sva pravna lica. Svi znaju da će morati da imaju digitalni certifikat, a kod nas će moći da kupe i digitalni certifikat. Dakle, kompletno sve ono što ih obavezuje Poreska uprava Crne Gore da moraju imati kao pravno lice, sve mogu završiti kod nas. A sve ono što nismo danas rekli, rećemo u narednim emisijama, ali mogu pogledati i na sajtu koji smo napravili specijalno za ovu uslugu. To je mfiskal.me ili na našem sajtu mtel.me ili mogu pozvati naš korisnički servis 1600 za još nekoliko informacija ako nešto nismo rekli danas. Dakle, sve jednostavno i sve jasno. Ana, hvala mnogo na gostovanju i družimo se narednih dana. Tako je, Iris, hvala i tebi. A naše priče tek su počele. Idemo kratko na reklame. Ostanite uz 60 minuta. Dobrodošli nazad. Vrijeme za Radio Titograd. Spreman je i čeka nas naš Božo Bulatović. Božo, dobar dan ili dobro večer? Prilično je mračno danas. Pa, možemo reći danas i u podne izgledalo kao predvečer, obzirom na ogromne pljuskove i padavine koje su bile u Podgorici. U svakom slučaju, onaj pozdrav kada je od srca, šta god da se kaže, dobrodošao je tako. I ja kažem dobrodošao vi u Titograd Radio, vjerojatno ste i mene reći dobrodošao na kanal Prve televizije i sigurno da smo i danas spremni da pričamo o svim aktualnim temama. Tako je. Danas je alarmantno u Herceg Novom. Zdravstveni sistem u gradu je pred kolapsom, fali ljekara. Iz opštine su tražili od Ministarstva zdravlja da upute ljekare iz bolnice Meljine ili neke druge zdravstvene ustanove, zapravo za bolnicu Meljine, da budu ispomoć. Mislim da i uz taj poziv mogao bi da ide i poziv prema međunarodnim nekim, da kažem, adresama koje mogle da nam pruže pomoć i doktora iz inostranstva koji su imali možda uspjeha ili možda imaju već više kadrova koji bi mogli da nam pomognu sem u ovoj zaista ni malo lijepoj situaciji što se tiče zdravstvenog sistema i opšteg zdravlja i zdravstvenog stanja u Crnoj Gori. Prema tome, jasno je svima nama i koji nismo ljekari, koji smo građani, onako što kažu, bez tih znanja i iskustava i vještina u medicini, da ni malo nije lako danas biti medicinski radnik, počeo od onih ljudi koji obilaze kuće patronažnih službi, kojih je vrlo malo na ogroman broj stanovnika, posebno u Podgorici, pa ono što kažu, da idemo redom sve od doktora koji su zaista u bolnicama, kako je rekla i predstavnica sindikata medicine, zaista sigurno su umorni i to se mora odraziti i na posao i na sve, ali oni zaista daju sve od sebe i ne može im niko ništa prigovoriti, bar tim ljudima koji se bore u bolnicama i na terenu. Umorni smo i mi, ako ćemo iskreno, jer svi bi da se vratimo u neku životnu normalu, a vakcine i dalje nema. Evo, 9. je februar. Vakcinacija je prvobitno bila najavljena za kraj januara, početak februara, međutim još nema najave. Evo, vidit ćemo i sutra šta će biti sa mjerama. Iz sindikata koji si pomenuo, apeluju negdje da mjere budu oštrije. Sad bi se malo ovako našalio sa onom pjesmom Željka Samardžića, u novembru, bit će u decembru što se tiče vakcinacije. Valjda neće tako biti. Ali kažem, nije zaista ovaj vrijeme ni za šalu, bar ne na ovu temu. Tako da očekujemo zaista se nešto desi i da se kako god bile te vakcine dopremljene u Crnu Goru kao donacije ili kao nešto što je Crna Gora kao država obezbijedila građanima, prvenstveno onim, da kažem, ugroženim grupama, medicinskim radnicima su neophodne što prije. I to je svima jasno i jednostavno više nema vremena puno da se čeka. Mora se uporedo, kao što sam već jednom rekao, raditi s edukacijom, koliko je bitna vakcinacija i da neće tek tako brzo sve se dovesti u normalu.
dok traje vakcinacija i nakon nje, bit će tu još dana i borbe, što kažu. S druge strane, eto, iz svijeta dolaze i neke informacije da neki naučnici govore da bi moglo biti sve do ljeta gotovo po pitanju virusa. Ja kažem, to bi bilo sjajno, ali ne možemo očekivati, ako se situacija ovako nastavi, da to baš tako može biti. A šta pričaju muzičari? Da li među njima ima neke najave da bi mogli da se vrate u restorane, kafiće, da ponovo nastupaju? Pa muzičari pričaju da bi mogli da se vrate i sigurno da je realno, obzirom na broj gostiju koji borave u kafićima, da, kako sam rekao, ni taj jedan ugao, ni ti ćošak ne može biti zarazan, sem, kako sam i to rekao, muzika je zarazna za one ljude koji se bave muzikom, a mimo toga ne može se u lokalu praviti gužva više nego što lokal sam dozvoli prema mjerama i propisima. Zna se koliko ima stolova i između nema nikakvih drugih mjesta na kojima gosti mogu da budu. Međutim, čujemo, vidimo da ne poštuju sve te mjere i mislim da muzičari nisu uzrok širenja pandemije, već oni koji su vlasnici lokala i sigurno koji dozvoljavaju da se prave bilo kakve žurke i guže drugačije od onoga što je predviđeno zakonom i mjerama koje su donesene. Cijene nekretnina u regionu padaju, međutim, kod nas je to i dalje dosta visoko. Šta misliš o tome? Ima i potražnje do duše, ali valjalo bi da to bude jeftinije. Pa da, ali ako ne znamo šta je lijepo, bar da znamo šta je skupo, idemo tom logikom, pa vjerojatno će neko doći da to kupi ili vjerojatno neko ima viška novca. Mislim da će sve trgovina kod nas da ide. Ima ljudi koji sigurno to ne govori, imaju mnogo novca, koji kupuju mnogo nekretnina, ali onog dana kad se uvede porez na bogatstvo, na nekretnina, višak nekretnina i tome slično, mislim da će tad neke stvari da se dovedu u red, da će malo biti realnije i cijene, i obzirom da pandemija učinila da ljudi koji su u stanovima kriziraju, ne mogu nigdje vani. Svi kažu da cijene kuća i sa dvorištima nisu nešto visoke. To mi je jedino nelogično, jer baš ova situacija pokazuje koliko je lijepo imati dvorište, kuću, i u svakoj situaciji možda sebi posaditi nešto ispred kuće, možda i prošetati u krugu kuće. Sve to meni u odnosu na stan nekako prednost. Sad ima onih ljudi koji ipak vole više stan, kuća je uvijek zahtjevna i kažu, dok god postoji kuća se radi, obnavlja, nešto ima uvijek posla, treba sebi čovjek da nađe. Tako da nisam neki stručnjak, vjerojatno ovdje ima mnogo boljih ekonomskih analitičara, poslovnih koji se bave nekretninama, koji će dati neki sud o tome, a eto, ja onako laički, kao i uvijek zajedno s tobom, kao da smo u skafu pa pričamo, nadam se da moje da kažem, observacije neće uticati na tržište nekretnina i da će ići svojim tokom ako se prodaju po ovim visokim cijenama. Ja želim srećno i kupcima i prodavcima. Počinju i sistematski pregledi za buduće đake, međutim neki roditelji to ne shvataju kao obavezu. A ljekari kažu da se ne smiju preskakati ti pregledi. Pa pamtim vrijeme kad sam ja bio osnovac da je to bilo podobavezno i da smo dolazili mirišljavi, sređeni, najavljen nam se sistematski pregledi i onda se odvoje fino dječaci na jednu stranu, djevojčice u drugu učionicu i onda se svake godine su se radili ti sistematski pregledi za sve razrede osnovnih škola. Neke smo vakcine primali u to vrijeme, ne znamo ni mi koje smo vakcine primali, ništa nam nije loše bilo od toga. I eto, uglavnom, moj apel roditeljima obavezno da svoju djecu pripreme i da njihova djeca budu prisutna na tim sistematskim pregledima. Tako je. A šta se sluša danas na Radio Titograd? Danas smo imali jednog velikana koji dugo, dugo vremena nije izbacio pjesmu. Zove se Oliver Mandić i pjesma Pukli smo. Dakle, nešto potpuno novo i iznenađenje od njega. Zaista lijepa pjesma i danas je bila hit dana, na opšte oduševljenje i baš smo dobili mnogo, mnogo poruka sa sadržajem Bravo za hit dana. Božo, poslušat ćemo to kasnije. Hvala ti mnogo na razgovoru. Družimo se i sutra. Hvala Iris, veliki pozdrav i tebi i gledalcima Prve televizije. Počinju dakle sistematski pregledi za buduće đake. Zašto su važni, šta podrazumijevaju, ali kako se trenutno čuvaju i liječe od COVID-19 naši najmlađi? Pitamo o pedijatra, doktorku Editu Vašović.
Uskoro počinju sistematski pregledi pred upis u prvi razred osnovne škole, a mi o tome razgovaramo sa pedijatrom doktorkom Editom Bašović. Dobar dan prije svega. Dobar dan. Recite nam kako izgleda jedan sistematski pregled. Sistematski pregled predstavlja dio redovnih sistematskih pregleda, znači za djecu. Obuhvata jedan fizikalni pregled, merenje tjelesne mase, visine, pritiska, pregled vida. Na kraju, znači, radimo jednu procjenu psihoemotivne zrelosti djeteta i spremnosti za školu i revakcinaciju. Na šta se posebno obraća pažnja kod takvih pregleda? Pa da vam kažem, što se tiče sistematskih pregleda pred školu, obavlja izabrani pedijatar koji prati to dijete u najvećem broju slučajeva od rođenja, tako da mi znamo ko nam dolazi, te mališane već poznajemo, znamo njihovo zdravstveno stanje, tako da negdje nema mnogo iznenađenja pojedinačno za nas kao pedijatri, jer tu djecu, znači, pratimo. Ono što je značajno da kod neke djece primetimo i što je korisno kod ovih sistematskih pregleda, osim naravno tjelesne uhranjenosti, rasta, da negdje primijetimo kome je potrebna usluga logopeda, psihologa. Nekad je potrebno izbrusiti malo izgovor nekih glasova, tako da za te stvari još uvijek, znači, imamo vremena da se to malo, znači, pred školu dotjera. S kojim problemima najčešće dolaze djeca osim toga? Osim tih stvari, znači, pa radi se o jednoj zdravoj populaciji generalno. Naravno, imamo u školu, upisuju, znači, sva djeca. Generalno, znači, 99% znači djece upisuje školu, tako da imamo inkluzivnu nastavu i za onu djecu koji imaju teškoće u razvoju, znači i oni upisuju školu, tako da, znači, svi su negdje, tako da djeca koja imaju problema negdje, znači, u razvoju, to je već prepoznato ranije, tako da to nama na sistematskom nije ništa novo. Negdje ono što je značajno, ne samo kod nas, nego uopšte na svjetskom nivou, za sve pedijatre i uopšte za zdravstveni sistem, to je prepoznavanje negdje prekomjerne tjelesne težine, ugojenosti, znači, djece, i to je jedan od značajnih faktora zdravlja i mogućnosti oboljevanja upravo zbog gojaznosti, tako da tu djecu negdje u tom smislu, znači, prepoznajemo, dajemo savjete, upućujemo, znači, dajemo savjete za ishranu i upućujemo, naravno, na prevenciju gojaznosti. U ovo doba pandemije često koristimo neke dodatne vitamine. Kako reagovati kada su djeca u pitanju? Pa znate kako, i kod djece slično kao kod odrasli, znači, preporučujemo jednu raznovrsnu ishranu. Ipak vitamini su najbolje je unijeti kroz ishranu. Naravno, sve suplemente nemoguće je izbalansirati, tako da vitamin C, vitamin D, znači cink, to je nešto što je onako, da kažem, orijentacijno, koje mislim da svi dodaju i za sebe i za mališane. Ali ono što nas je korona naučila, uopšte ova, znači, pandemija, to je da malo više vodimo računa o svom zdravstvenom stanju. Zapravo negdje i prevencija infekcije je dobre, znači, zdravstvene navike u smislu i ishrane, dovoljnog sna i negdje, znači, higijenske navike koje su značajne, uvijek podsticati upravo, znači, kao prevenciju, a to je, znači, rekli smo, i udaljenost, nošenje maske. Sad ja ne nosim maske, vi je nosite, imamo neku udaljenost, da kažem, zadovoljavajuću. I ja uvijek kažem da što se tiče djece, oni generalno dobro podnesu, znači, infekciju. Svakako je bitna i ta fizička aktivnost, ali roditelji su zabrinuti zbog grupnih treninga. Fizička aktivnost je nešto što ne smijemo zanemarivati, jer upravo koliko, da kažem, nezvanično, jer nemam, znači, statistiku, ali negdje iz prakse vidim da smo svi dobili po neki kilogram, nismo svi, ali veliki broj nas je, znači, upravo zbog tog nekog, da kažem, manje kretanja, negdje možda i stresa koji je podstaknu da uzmemo sve, da unesemo, znači, nešto što je zdravo, pa pored onog što jedemo unesemo još nešto, tako da unesemo i više kalorija, tako da upravo zbog toga i u prevenciji gojaznosti potrebna nam je fizička aktivnost. Grupni sportovi mora, i tu se, znači, mora voditi računa da se, znači, oni koji su
koji su oboljeli, koji imaju simptome, isključe iz grupe, pa ovaj ostalo, vi znate koliko je, kolika je ta i bliskost kod grupnih sportova, i, ali na drugoj strani opet znači i značaj sporta, tako da tu negdje moramo naći ravnotežu. I za kraj recite nam kako se liječe mališani od COVID-a? Najčešće simptomatskom terapijom. 95% njih prođe u simptomatsku terapiju. Upravo znači iz nekog iskustva u radu u COVID centru, znači vidim da, da su to, da na sreću djeca dobro prođu, tako da ovaj, jedne preventivne znači mjere, simptomatska terapija, jedno mirovanje, to je znači, to su antipiretici, to su dekongestivi nazalni i dobra rehidratacija su znači negdje osnov, i ovaj, generalno smo ovaj, imali dobro iskustvo i sa liječenjem COVID-a kod djece. Hvala vam mnogo na razgovor. Molim. A naš Nikola Vujošević provjerava kakva je cijena nekretnina, ali i potražnja. Utiče li pandemija uopšte na prodaju, budući da većina ima manje posla, samim tim i zaradu? Za koje dijelove Podgorice je najveće interesovanje? U narednih nekoliko minuta. Sad za sad, Iris, do promjena neće doći. Svjedoci smo da su cijene ostale iste, čak možda da su i poskupile. A šta se zapravo dešava, reći će nam naš gost Đorđe Ražnatović. Pa naši klijenti uglavnom, kada je riječ o njihovim nekretninama, nisu ozbiljno shvatili koronu. Znači, upravo iz tog razloga nisu promijenili nikakve cijene, čak nisu ni spuštali drastično kao što se to desilo u našem okruženju. Tako da su ostale iste kao prije korone ili čak neko je i podigao malo cijenu svojih nekretnina. A da li možemo da očekujemo da dođe do blagog pada? Pa obzirom da dok je tekla korona, to jest dok teče i dalje korona, ne očekujemo neki blagi pad. A recite nam, kada je u pitanju pandemija, da li je došlo do stopiranja u izgradnji, da li ima problema u izgradnji ili je sve nastavilo da funkcioniše redovnim tokom? Pa u nekih 90% slučajeva nije stala gradnja. Investitori su, kako su radili prije korone, tako su nastavili i u jeku korone, jer su uglavnom sve što su imali dogovoreno sa radnicima, sa izvođačima, nastavili su da rade. Znači, sve su ispunili. Šta se to najviše traži u Podgorici? Pa to su uglavnom garsonjere, manji jednosobni stanovi. To je nešto što najviše trenutno ima potražnje i najviše se prodaje. Uglavnom su lokacije za Bjelo, City kvart, novi kvartovi oko Delte, Ljubović. Ko su kupci? Ima li stranac? To su uglavnom domaći klijenti. Uglavnom oni kupuju. Stranci sad za sad još nisu krenuli aktualno da traže nekretnine kao što je to bilo prije korone. Hvala ti, Đorđe, mnogo. Eto, nadam se da smo uspjeli da riješimo neke dileme vezano za cijene nekretnina. Uostalom, zaključak je da vrijedi ostati strpljiv i čekati pravu priliku za kupovinu. Hvala Nikola. A turistički privrednici u gradu pod Durmitorom zadovoljni su zimskom sezonom. Posjeta se u odnosu na prethodnu godinu udvostručila. Ostvarili su više od 6.500 noćenja u kolektivnom smještaju. Na skijalištu dnevno bude i do 700 ljubitelja zimskih sportova. Vjeruju da će ih vrijeme poslužiti do aprila. Ljubitelji zimskih sportova i snijega i ovog vikenda uživaju na Žabljaku. Skijališta su, kažu turistički privrednici, puna. Danas je prisutno preko 500 skijaša, preko 1000 posjetilaca je na samom skijalištu i ovaj vikend ima organizovana ski trka i ski takmičenje za najmlađe iz Crne Gore i svih gradova Crne Gore. Dnevno, kaže Tomić, bude i do 700 skijaša na stazi. Samo tokom januara prodali su više od 6.500 ulaznica. Vremenske prilike im idu na ruku. Sunce i snijega ima dovoljno. Staze su perfektno spremljene. To govori i podatak da smo svega imali dvije malo teže povrede u januaru mjesecu i nadamo se da će čitava sezona tako i potrajati, pa makar do 1. aprila, i da ćemo imati za nas jednu uspješnu sezonu za razliku od prethodnih pa minimum 5 godina.
kompletno turističku sliku je naravno i popravila otvorenost Crne Gore, tako da smo ovih dana imali znatan priliv turista iz Albanije. Uglavnom su turisti iz Crne Gore, to ću naglasiti, negdje 90%, ali ovih 10% imali smo turiste iz Albanije, Srbije, Rusije, Bjelorusije i Ukrajine. Krgović Šarović kaže da je iza turističke privrede na Žabljaku jedan od najuspješnijih januara u poslednjih nekoliko godina. Uprkos pandemiji i koronavirus imaju, dodaje, duplo veću posjećenost u odnosu na lani. Možemo reći da smo ove godine imali u kolektivnom smještaju nešto oko 6500 ostvarenih noćenja, za razliku od prošle godine gdje smo imali nepuno 3000 ostvarenih noćenja. Generalno ovaj podatak govori da smo imali dobru sezonu, uspješnu turističku sezonu. Ljubitelji zimskih sportova zadovoljni su sadržajem i programom. Uskoro ih očekuje i prva noćna ski trka na Žabljaku. Nova izložba koja istražuje veze između dva najpoznatija arheološka nalazišta na svijetu, Rima i Pompeje, bit će izložena u Koloseumu. Drevni rimski amfiteatar ponovo je otvoren nakon skoro 3 mjeseca pauze zbog pandemije. Ispred Koloseuma obično su dugi redovi posjetilaca. Ulaznice se često rezervišu nekoliko mjeseci unaprijed. Ranije je svakog dana ovdje bilo između 15 i 20 hiljada ljudi. Sada je oko 200 posjetilaca dnevno. Uživaju u privilegiji gotovo ekskluzivne posjete. Nije cilj da uporedimo dvije neuporedive stvarnosti poput Pompeje i Rima, već da ispričamo priču koja uključuje i jedno i drugo. Priča koja počinje krajem 4. vijeka prije nove ere i završava se erupcijom 79. godine nove ere. Nakon erupcije otvara se Koloseum koji je domaćin izložbe. Drevne mermerne statue, biste od bronze, mozaici, freske bit će izloženi u rimskom Koloseumu. Izložba obuhvata više od 100 artefakata, a opisuje 3 perioda. Savezništvo, kolonizaciju i Pompejski pad i uništenje. Izložba predstavlja možda najpoznatije dijelove sa lokaliteta Pompeje, koji pokazuju, na primjer, važnu ulogu pompejskih elita u stvaranju konsenzusa prema i sa Rimom. Zatim su tu velike statue koje su bile izložene u javnim zgradama ili na forumu. Tu su izvanredni mozaici koji svjedoče o visokom nivou života koji su dostigli italijanski gradovi. Pored ovih postoje predmeti koji govore o svakodnevici i trgovini, ne samo unutar Mediterana, već i na vrlo udaljenim mjestima. Izložba traje do 9. maja. Iako su mnoge evropske zemlje pooštrile epidemiološke mjere, Italija prelazi u blažu, takozvanu žutu kategoriju rizika. Dozvoljeno je da se muzeji ponovo otvore. Tokom dana rade restorani i barovi, a neke škole počinju nastavu. Snijeg je napravio problem vozačima u Njemačkoj. Mnogi su proveli više od 16 sati u vozilima. Formirala se kolona duga više desetina kilometara. Evo kako to izgleda. Kratka pauza. Možda da pozovete nekog ili pripremite omiljeni napitak, pa nastavljamo sa našim pričama. Idemo kratko na reklame. Kompanija Emtel pripremila je sjajnu ponudu za nove kablovske korisnike. Ukoliko korisnik izabere jedan od Box 4 paketa, dobija najveći izbor TV kanala, najbrži internet i neograničene pozive ka svim fiksnim i mobilnim mrežama u Crnoj Gori. I čak do 200 GB mobilnog interneta svakog mjeseca. Omogućen je i popust od 50% na pretplatu tokom prvih 6 mjeseci. Više informacija dostupno je na Facebook stranici Emtel, imate prijatelje, web sajtu i pozivom na broj 1600.
A Danka Kovinić je bez osvojenog gejma završila učešće na Australijan Openu. Najbolja svjetska teniserka Ashley Barty nanijela je Kovinić najteži poraz u karijeri. Sigurnom pobjedom turnir je otvorio Rafael Nadal. Danka Kovinić je prvi poen protiv Ashley Barty osvojila tek u petom gejmu. Sa velikom tremom je naša teniserka ušla u meč i nije mogla da pruži ozbiljniji otpor na Rod Laver Areni. Duel je trajao 44 minute. Dalje su prošli još Svitolina i Pliskova. Bilo je nevjerovatno. Igrali smo pred publikom, djelovalo je i kao da je bilo mnogo više navijača nego što jeste, a ja sam prezadovoljna i kako sam igrala. Ipak moram i dalje da napredujem. Turnir je tek počeo. Rafael Nadal je bio siguran u prvom kolu. Španski teniser je i pored problema sa leđima u tri seta pobidio Lasla Djere. Nadal je slavio sa 6-3, 6-4, 6-1 i u drugoj rundi igraće protiv Michaela Moa, koji je bio bolji od Viktora Troickog. Uspio sam da pobjedim u tri seta, tako da je to pozitivan start za mene. Teško je igrati poslije dugo vremena takmičarski meč, tako da je bio pozitivan start. Zadovoljan sam. Što se tiče povrede leđa, nije idealna situacija, ali uspijevam da se borim i sa tim kako dani prolaze. Promijenio sam način servisa kako bih olakšao situaciju. Daniil Medvedev također je bio uspješan na početku turnira. Ruski teniser je sa 6-2, 6-2, 6-4 savladao Vaseka Pospisila. Medvedev će u drugoj rundi igrati protiv Karbaljesa Baene. Četvrti igrač svijeta je ostvario 15. uzastopnu pobjedu u zvaničnim mečevima. Posljednji put izgubio je u oktobru. Lijepo je biti u seriji pobjeda. Ne znam koliko sam blizu tih rekorda. Vjerujem da Djokovic, Federer i Nadal imaju oko 40 uzastopnih pobjeda. Idem meč po meč i ne opterećujem se time. Eliminacija Bautista Agute najveće iznenađenje u muškom dijelu turnira. Radu Albut iz Moldavije u četiri seta savladao 13. tenisera na planeti. Plasman u narednu rundu izborili su još Tsitsipas, De Minaur i Fognini. Ubrzo počinje emisija o poznatim ličnostima i njihovim postupcima. Spremna je naša Kristina Popović. Kristina, dobroveče. Iris, dobroveče i tebi i gledaocima 60 minuta. Ekipa Ekskluziva spremila je vijesti o poznatim ličnostima i sa domaće i sa svjetske showbiz scene. Najaktualnije i najzanimljivije, naravno, pitali smo poznate u kakvim su odnosima sa paparaco fotografima, a potom i fotografe sa kojim poznatim ličnostima su imali probleme. Nije tajna da njihove svađe često dobiju epilog na sudu. Provjerili smo Instagram profile poznatih ličnosti, ali i zavirili u život svjetskih zvijezda. Čekamo vas odmah nakon 60 minuta. A sutra nam u goste dolazi jedna od najboljih nastavnika na svijetu. Ukoliko imate neko pitanje ili ideju, pišite nam. Možete na mail 60minuta@prvatv.me. Ostanite i dalje uz Prvu. Gledamo se radnim danima od 17.